Među najznačajnijim odlukama 41. sednice Skupštine opštine Stara Pazova bila je planska dokumentacija o izmenama i dopunama plana generalne regulacije Krnješevaca, također centralne radne zone kao i multifunkcionalne radne zone opštine Stara Pazova, koje se odnosi na unutrašnje infrastrukturno uređenje i stvaranje uslova u cilju privlačenja novih privrednika. Što se tiče multifunkcionalne radne zone u opštini Stara Pazova, ona se tiče naravno razvoja privrede i razvoja uopšte cele naše opštine ka tome da budemo i dalje lideri u ekonomiji, lideri naravno u razvoju ekonomije u Staroj Pazovi, tako da smo tu sada opet unapredili ovom odlukom mogućnost da drugi koji bi učestvovali u izradi i razvoju privrede u opštini Stara Pazova mogli na osnovu ovih izmena da konkurišu i da sprovode svoje projekte naravno u saradnji sa opštinom Stara Pazova. Značajna je izmena lokalnog akcionog plana zapošljavanja za period 2024-26. Godina, a u ovoj sredini nezaposlenost je svega oko 3%. Mi svakako težimo ka tome da dovedemo taj nivo nezaposlenosti, ako bismo mogli čak i na nulu, tako da se mi hvalimo zapravo time, odnosno radimo na tome da poboljšamo, znači, radne uslove, da privučemo što više investicije u opštinu Staru Pazovu i samim tim da se naši građani imaju gde da zaposle i da mogu da rade i da doprinose sebi i svojoj porodici, naravno lokalnoj zajednici, odnosno opštini Stara Pazova. Većinom glasova su također usvojeni finansijski izveštaji mesnih zajednica Belegiš, Vojka, Golubinci i Surduk, kao i izveštaji Centra za socijalni rad i opštinskog pravobranilaštva za 2023. godinu. Imenovani su novi članovi Upravnog odbora preškolske ustanove Radost i školskih odbora u Vojki i Belegišu. Odbornici su bili obavešteni o formiranju nove odborničke grupe za bolju Pazovu, koju čine Danijela Kostić, Lazar Vračević, Ružica Jovanov, Aleksandar Mijić i Branko Kabić, predsjednik, a koji su istupili iz odborničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu. Na predlog odborničke grupe Udruženi usvojene su izmjene dva zamjenika člana i tri člana opštinske izborne komisije. Odbornik Lazar Vračević se Skupštini obratio sa molbom da se pomogne pri ubrzanju radova na izgradnji vodovoda u Vojki. Novi Banovci će dobiti novu ulicu sa nazivom Resavska, koja će se pružati od Železničke do ulice Desanke Maksimović, a utvrđen je i naziv za prostor oko naplatne stanice. Zaseok ili deo pored naplatne stanice u Staroj Pazovi odlukom lokalnog parlamenta od sada će nositi naziv po filologu Đuri Daničiću.